Konferenciju za novinare u prostorijama apoteke Prokuplje održao je direktor Zlatan Miljković, koji ovom prilikom demantovao objave nekih bivših funkcionera prethodnog režima koje su objavljene na nekim neregistrovanim stranicama, a tiču se rada i poslovanja apoteke Prokuplje do sada kao i njene perspektive. Navodi koji su izrečeni u pomenutoj izjavi su netačni, tendenciozni i smišljeni u pravcu narušavanja poslovnog ugleda apoteke Prokuplje. Odgovorno tvrdim, i o tome mogu posvedočiti završni računi, da je do 2018. godine apoteka Prokuplje poslovala sa dobitkom. U svim ovim godinama poslovna aktiva bila je veća od poslovne pasive. U toku je utvrđivanje poslovnog rezultata za 2019. godinu. Po prvim informacijama koje imamo, zabeležili smo povećanje prometa komercijalnih proizvoda za oko 5%. Plate zaposlenih, zaključno sa poslednjim mesecom, redovne su, isplaćuju se na vreme i među najvećima su u ovoj branši u Srbiji, rekao je Miljković i istakao da apoteka Prokuplje imala je i sada ima najveći udeo na tržištu u odnosu na privatne apoteke i taj procenat je trenutno oko 63, dok kod drugih apoteka taj procenat je daleko manji. Primera radi, u Beogradu je 35%, Nišu 36%, Kragujevcu 34%, Vranju 22%. U ovom trenutku u Republici Srbiji radi samo 10 državnih apoteka, sve ostale su ili propale ili su pod koncesijom. Od većih apoteka u užoj Srbiji ne rade u državnom vlasništvu apoteke Šabac, Pančevo, Bor, Leskovac, a apoteka Kruševac za neki dan počinje postupak koncesije. Prema Miljkovićevim rečima, državne apoteke posluju po tržišnim principima, što znači da sredstva za finansiranje rashoda za troškove, zarade i kupovinu lekova stiču samostalno i ni dinar se ne dobija ni od osnivača ni od države. Sredstva od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje uplaćuju se za lekove fakturisane na recept i tako izdate građanima. RFZO prema apoteci ima samo status velikog kupca. Miljković je naglasio da kada su 2015. godine uvedene centralne javne nabavke za lekove koji se izdaju na recept i time je RFZO uzeo oko 2/3 dosadašnjih prihoda apoteke Prokuplje. Od tada do danas i pored svih teškoća, trudili smo se da normalno poslujemo i vršimo nesmetano snabdevanje lekovima tržište Topličkog okruga. Obzirom na sve veću konkurenciju privatnih apoteka i bitno smanjenih prihoda zbog centralnih javnih nabavki, dugoročno apoteke u državnom vlasništvu neće biti u mogućnosti da zadovolje potrebe tržišta za lekovima. Zato smo se sa osnivačima dogovorili da uđemo u proces koncesije kako bismo sačuvali ustanovu kao stabilnu, građanima normalnu snabdevenost, zaposlenima sigurne plate, osnivaču koncesijalnu naknadu, a državi fiskalne prihode. U konkretnom slučaju apoteke Prokuplje, šta bi značila koncesija? Ako se obavi u narednih nekoliko meseci, po inicijalnom predlogu koje su nam uradile renomirane revizorske kuće iz Beograda, koje su radile procenu vrednosti tržišnih uslova i sve ostalo za ostale apoteke koje su ušle u postupak koncesije, znači za apoteku Zrenjanin, za apoteku Novi Sad, znači po proceni te revizorske kuće, načelno i po inicijalnom predlogu njihovom, svi stručni radnici, u ovom slučaju 22 diplomirana farmaceuta, znači svi oni koji sad rade u radnom odnosu na neodređeno vreme, u radnom odnosu na određeno vreme i putem PP poslova, dobit će radni odnos na neodređeno vreme. Znači, 22 farmaceuta. Dalje, 40 farmaceutskih tehničara će dobiti status na određeno vreme. To su gotovo svi stručni radnici koji sad rade u apoteci Prokuplje, isključujući nekoliko ljudi koji su stekli uslov za odlazak u starosnu penziju ili dobrovoljno žele da odu iz ustanove jer žele da se presele i žive van teritorija Topličkog okruga. Dalje, predviđeno je, znači, i 4 pomoćna radnika i 4 radnika u administraciji. Znači, to je otprilike kadrovski potencijal koji je po inicijalnom projektu predviđen da ostane da radi u novom konceptu organizacije apoteke Prokuplje. Takođe, oni će imati, znači, garantovane plate
koje su ovde primali do sada na nivou plata u državnom sektoru posle povećanja koje je obavljeno u decembru mesecu 2019. godine. Osnivač će po ovoj inicijalnoj proceni dobiti nešto više od 100 miliona dinara iznosa koncesione nadoknade. A za period od 15 godina koliko bi koncesija trajala, država i lokalna samouprava bi na ime poreza i doprinosa i drugih fiskalnih dažbina trebala da inkasira oko 800 miliona dinara. Znači, još jednom podvlačim, predviđeni paket koncesije za apoteku Prokuplje bi značilo da ostanu u radnom odnosu svi stručni kadrovi, da ti stručni kadrovi imaju radni odnos na neodređeno vreme i da imaju garantovane plate koje su imali do sad u apoteci Prokuplje. Da osnivač dobije minimum 100 miliona dinara iznosa koncesione nadoknade i da država i lokalna samouprava, direktno ili indirektno, preko poreza, doprinosa, poreza na dobit, u narednih 15 godina inkasira oko 800 miliona dinara. To je procena vrlo ozbiljne revizorske kuće koja se u Republici Srbiji bavi ovim procenama. Da razjasnim građanima i to, koncesija nije privatizacija. Koncesija je izdavanje poslovnih kapaciteta nekom drugom pravnom licu. Šta to znači? Izdaje se delatnost, izdaju se ljudi, zaključuje se sa njima radni odnos na neodređeno vreme i ustupa se tržište. Za sve to koncesionar plaća ovo što sam vam rekao, oko 100 miliona dinara, fiksnu koncesionu nadoknadu i sve ostalo ovo posredno što se plaća državi. Znači, još jednom kažem, da ne bude zabune zbog javnosti, znači, nije privatizacija, već izdavanje poslovnih kapaciteta na korišćenje drugom pravnom licu na određeni vremenski period. Dalje, da ne bude zabune, kad dođe do oglasa, oglas za izbor koncesionog partnera bit će javni, bit će javno objavljen i u domaćim medijima i u stranim medijima. Trajeće verovatno 60 dana. Imaće mogućnost da se jave svi zainteresovani pravni subjekti iz ove oblasti. Znači, bit će uslov da određen broj godina, najverovatnije 10 godina, obavljaju ovu delatnost. Znači, da razjasnimo, apoteku neće moći u svojstvu koncesionara da zakupi neko drugo pravno lice iz neke druge delatnosti. Moraće da bude iz ove delatnosti, moraće da ima određene reference, moraće da ima najmanji isti broj apoteka kao što ima sad apoteka Prokuplje i moraće da dugi niz godina uspešno posluje na području ovde Republike Srbije. Želim ovom prilikom takođe i da objasnim zbog čega je jedino koncesija rešenje za održavanje stabilnosti ustanove. Zato što kad se registruje kao novo pravno lice, to je privredno društvo, znači ostaće naziv apoteka Prokuplje, ostaće sve isto, samo osnivač neće biti grad Prokuplje, osnivač će biti neko privredno društvo. I apoteka će imati, umesto statusa javne službe, bit će apoteka privredno društvo apoteka Prokuplje. Šta to doprinosi? Doprinosi i šta je tu razlika između statusa sadašnjeg i tadašnjeg statusa u pogledu funkcionisanja i finansijske stabilnosti. Razlika je u tome što će apoteka Prokuplje posle koncesije u svojstvu privrednog društva imati mogućnost da nabavlja lekove po tržišnim uslovima. Znači, za njih neće biti obavezna centralna javna nabavka. Samim tim, njima će odmah biti vraćeno 2/3 prihoda koje je nama kao državnoj ustanovi oduzeta centralnim javnim nabavkama 2015. godine. Znači, oni će pune prihode od boniteta moći odmah da stiču. I to će biti razlog i uslov za potpunu stabilnost rada ustanove
u ovom kapacitetu sa ovim ljudima na taj period od 15 godina. Znači, to je moj odgovor na pitanje zašto sad apoteka u ovom svojstvu nema perspektivu, a zašto će imati kad dođe do koncesije. Sad nema zato što smo mi u obavezi da lekove kupujemo po centralnoj javnoj nabavci. Samim tim mi ostajemo bez 2/3 prihoda koje bismo imali da možemo slobodno da tržišno naručujemo lekove. I to je ono gde su nam sad, zadnjih 5 godina, vezane ruke. I to je ono zbog čega se na neki način već 5 godina utiče na finansijsku destabilizaciju državnih apoteka. Znači, još jednom kažem, razlika je u tome što će koncesionar apoteka Prokuplje u svojstvu privrednog društva moći da nabavlja lekove na tržištu pod uslovima koji se dogovore oko toga. Da naglasim još ovo, znači, procenat učešća lekova sa pozitivne liste lekova za koje je potrebno naručivanje preko centralne javne nabavke je preko 60%. Znači, jednostavno, mi smo, znači, za veliku količinu lekova ostali uskraćeni za bonitete. Na kraju konferencije za novinare, direktor apoteke Prokuplje Zlatan Miljković osvrnuo se i na političku dimenziju napada, odnosno, kako kaže, iznošenje neistina o radu apoteke Prokuplje i pominjanje doktora Darka Laketića, koji je bio direktor 11 meseci, a to nije već 7 godina. Znak je da politički talog kome Joksić pripada nema nikakve argumente za napade na njega. Uz to, poslovanje apoteke Prokuplje je tada bilo na jednom od najviših nivoa. Na kraju obraćanja Miljković je naglasio da svako iznošenje neistina, makar bilo na fantomskim stranicama, bez odgovornog lica i impresijuma od izlizanih pljuvačkih novinara ili političkog šljama, bit će sankcionisano krivičnim prijavama kako bi se zaštitio integritet pomenutih lica i kredibilitet apoteke Prokuplje, koja ima dugu tradiciju i respekt.